بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وبعد. Poštovani članovi i simpatizeri inicijative Iskorak vjera narod država, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upoznati ste sa našom inicijativom za organizovanjem protesta ispred kineske ambasade u Sarajevu kao vid odgovora na teror i torturu koje kineske vlasti čine nad muslimanima Kine, konkretno nad Ujgurima. Taj skup je trebao biti sutra, zakazan je sutra, međutim, već smo obavijestili, evo sada također koristimo priliku da je na ovaj način kažemo da smo ga odgodili, odnosno prolongirali do daljnjeg, do mjeseca januara, kada će se, ako Bog da, on održati i kada ćete biti obaviješteni. Znači, nije definitivno odgođen, nego prolongiran za mjesec januar. Prolongirali smo ga iz nekoliko razloga. Prije svega iz određenih sigurnosno-bezbjedonosnih razloga, potom iz razloga naše bolje organizacije i spremnosti da tu aktivnost iznesemo, te iz razloga što je bio manji odziv od očekivanog. Naime, moram spomenuti da nam se ni organi islamske zajednice, ani salafijske daje, nisu odazvali i priključili u pozivu na organiziranje protesta za kao vid, znači, podrške muslimanima Kini, odnosno Ujgurima. Stoga koristim ovu priliku da, znači, apelujem i na organe islamske zajednice i na salafijske daje, iako mi to možemo sami naravno iznijeti i održati, međutim, mislim da je situacija kada se treba pokazati makar minimum muslimanskog jedinstva, tipa podrške našoj braći u Kini, znači da pozovu i organizuju skup ovakve vrste ili da nam dadnu podršku u našem pozivu da se organizuje skup podrške muslimanima Ujgurima u Kini. I to iz nekoliko razloga, znači, biva jednom vrstom obaveze. Naime, Allah dželešanu suratul Hudžurat 10. ajet kaže: "Stedu billah innamal mu'minuna ihva." Zaista su, zasigurno su vjernici mu'mini braća. Iz ovog razloga se obraćamo i večeras i govorimo ovo što govorimo i radimo ovo što radimo. Također u dostojnom hadisu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El muslim ahul muslim." Musliman je brat musliman. Znači, musliman jedan je brat drugom muslimanu. Također, u drugom vjerodostojnom hadisu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wallahu fi amni al-abdi ma kana al-abdu fi amni akhih." Allah je u pomoći svome robu sve dok je taj u pomoći svome bratu muslimanu. Danas se u Kini, znači, vrši strašan teror pod plaštom famozne borbe protiv terorizma. Naravno, teroristi su isključivo muslimani, imputiran nam je terorizam i po tom famoznom borbom protiv terorizma vrši se veliki teror, represija, teror, tortura nad muslimanima Kine, konkretno Ujgurima, u pokrajini Xinjiang, odnosno istočni Turkmenistan, gdje se ljudi odvode iz svojih domova bi gajri hak, znači nepravedno se zatvaraju, odvode se majke od djece, djeca se odvajaju od roditelja, nema razloga za to, nepravedno zulumčarski, samo zato što govori što kažu naš gospodar Allah i samo zato što su muslimani. Obaveza nam je onda kao muslimanima dići svoj glas, makar na ovakav način. Nismo ni mi, Bošnjaci, prije mnogo vremena prolazili sličnu torturu, nije davno bilo kad se i nad nama teror vršio, stoga imamo obavezu, kažem, kazati ove stvari, upozoriti da više od milion ljudi, pazite, više od milion ljudi je zatvoreno u klasične koncentracione logore, što mi kažemo bi gajri hak, nepravedno, zulumčarski, bez razloga, bez optužnice, bez krivice, osim još jednom, samo zato što su muslimani i što govore naš gospodar Allah. Stoga, mi kao muslimani nemamo većih mogućnosti osim pozvati na bojkot kineskih prodavnica, pozvati na bojkot kineske robe u istima. Oni, znači, koji mogu
učiniti više od toga. Također to trebaju raditi i u drugim prodavnicama i drugoj robi, ne samo u kineskim prodavnicama. Mi znamo da širom Bosne i Hercegovine ima na desetine, možda i stotine kineskih prodavnica u kojima se prodaje njihova roba. Ono što možemo učiniti jeste minimum, znači da bojkotujemo tu robu i te prodavnice. Ovo nije poziv samo Bošnjacima, samo muslimanima. Ovo je poziv svim pravednim, čestitim, časnim, poštenim ljudima da nam se pridruži ovom bojkotu, da prošire poziv ovog bojkota i da napomenem, znači, i da se radi o nemuslimanima, ne samo muslimanima, da im se čini nepravda i zulum na ovakav bestijalan, brutalan način, bila bi nam obaveza pozvati također protiv tog zuluma, stati na stranu potlačenih, odnosno mazluma. Još nam ostaje, osim ovog poziva, znači na bojkot kineskih prodavnica i kineskih proizvoda, ostaje nam dova, dova jako oružje, nemojmo je zanemarivati, nemojmo je zaboraviti, nemojmo je ponižavati, da zamolimo Allaha Đelešanu, da pomogne svoje robove protiv zulumčara. Ja ću sada proučiti i dovu, da nam Allah Đelešanu, znači nju kabuli, i da ako Bog da vide naša braća u Kini, daleko je, znači da vide barem neke rezultate i plodove te dove. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu gospodaru naš, molimo te, pomozi islam, muslimane na svim krajevima svijeta. Bosom da te sada molimo, gospodaru, pomozi muslimane u Kini, pomozi Ujgure, gospodaru naš. Pomozi ih protiv tvojih i njihovih neprijatelja, protiv zulumčara koji im očigledan zulum i nepravdu čine nepravedno, znači bez razloga, bez optužnice i bez krivice. Molimo te, gospodaru, pomozi ih protiv naroda nevjerničkog, zulumčarskog, protiv ateista, komunista, protiv pasojedaca, kerojedaca koji rade ovo što rade, gospodaru. Bez ikakvog razloga, bez ikakvog povoda. Gospodaru, tim se osveti i ti im daj ono što zaslužuju, onako kako ti najbolje znaš. Pomozi svoje robove, našu braću muslimanu i gure. Amin ya rabbal alamin. Walillahi ta'ala al-fatiha. Molimo Allaha Đelešanu da u Kabuli da bude zadovoljan. Molimo ga za džennet i riječi i djela koje vode do dženneta, da nas sačuva džehennema i riječi i djela koje vode do njega. Amin ya rabbal alamin. Molimo ga za svaki hajr za kojega je molio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da nas sačuva od svakog zla od kojeg je tražio zaštitu njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Allah da vas nagradi, Allah da u Kabuli, Allah da bude zadovoljan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhani.